U našem gradu danas oblačno vreme sa mestimičnom kišom. Temperature vazduha ujednačene od jutarnje 5 do najviše 6 stepeni. Danas duva slab zapadni vetar brzinom do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen u odnosu na normalu i iznosi 1020 milibara. Sutra u Novom Sadu oblačno i hladno uz jak jugozapadni vetar brzine do 7 metara u sekundi. Jutarnja temperatura iznosit će 2 stepena, tokom dana do 4. Vazdušni pritisak bit će povišen i iznosit će 1026 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da se vinova loza nalazi u periodu mirovanja, kao i da su vremenski uslovi povoljni za radove u vinogradu. Iako spolja gledano izgleda da se u biljkama ništa ne dešava, nema porasta, ali u svim organima na nivou ćelije dešavaju se biohemijski procesi koji za krajnji cilj imaju povećanje otpornosti same biljke, odnosno organa vinove loze prema niskim zimskim temperaturama u toku zime. Tu pre svega mislim na preobražaj skroba u proste šećere i na taj način povećanja otpornosti samih ćelija prema izmrzavanju. U narednih 5 dana imaćemo promenljive vremenske prilike. Tokom vikenda bit će oblačno i vetrovito, a u ponedeljak i utorak promenljivo oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. Sunca će povremeno biti i u sredu, ali i uslova za kišu koja bi mogla padati sredinom dana. U sredu će biti izmerena i maksimalna dnevna temperatura u ovom periodu, do 6 stepeni, dok će najhladnije biti u ponedeljak sa nula. Biometeorološke prilike utiču nepovoljno na hronično obolela osobe, a najizraženije tegobe mogu osetiti astmatičari, psihički i cerebrovaskularni bolesnici. Nervoza i reumatski bolovi su moguće meteoropatske reakcije.